Dobar dan, dobrodošli na završetak naših serija tribina posvećenih vladavini prava u Evropskoj uniji. Danas ćemo govoriti o poslednjem četvrtom stubu, mehanizmima kontrole i ravnoteže. Da vas ukratko samo podsjetim o čemu smo govorili, dakle da ne bude da samo govorimo o četvrtom stubu nijotkuda, a za one koji nisu pratili prethodne tribine. Dakle, počeli smo ovu seriju o vladavini prava u Evropskoj uniji, uopšteno govoreći o stanju vladavine prava, odnosno o problemima sa kojima se vladavina prava suočava, o mehanizmima koji postoje i o novom mehanizmu, koji je zapravo i povod da se napravi prvi godišnji izveštaj o stanju vladavine prava u državama članicama Evropske unije. Pa taj izveštaj o vladavini prava ima 4 stuba. Ja sam govorila, dakle, o prvom stubu, to su pravosudni sistemi, zatim o drugom i trećem stubu, to je bila borba protiv korupcije i pluralizam medija. I danas ćemo, dakle, zaokružiti tu seriju temom četvrtim stubom, odnosno mehanizmima kontrole i ravnoteže u evropskom, mehanizmima kontrole i ravnoteže u oblasti vladavine prava kao četvrtom stubu. Mehanizmi kontrole i ravnoteže predstavljaju zapravo srž vladavine prava, jer oni omogućavaju funkcionisanje, saradnju i međusobnu kontrolu između državnih organa. Što znači da jedan državni organ vrši vlast uz nadzor drugih državnih organa. Da ne bude zabune, dakle, među mehanizmima kontrole i ravnoteže ne govorimo samo o državnim organima. Zapravo postoje i nedržavni mehanizmi kontrole i ravnoteže, a to su organizacije civilnog društva kao i mediji. Dakle, suština ovih mehanizama jeste u državnim mehanizmima, ali nisu samo državni mehanizmi. Ti koji kontrolišu vlast, odnosno kontrolišu određene organe vlasti. Ono na čemu se baziraju, dakle, mehanizmi kontrole i ravnoteže, jesu, naravno, prvenstveno efikasni pravosudni sistemi. Ali pored toga, ono što je podjednako važno, jeste i da postoji kakav je proces donošenja zakona. A taj proces donošenja zakona poželjno je da bude odgovoran, demokratski i pluralistički. Zatim, sledeći element, odnosno sledeći mehanizam kontrole i ravnoteže jeste podela vlasti. Potom imamo ustavnu i zakonsku reviziju, sudsku reviziju zakona. Zatim, neophodno je da postoji transparentna javna uprava, ali i da postoje ono što zovemo nezavisnim institucijama vlasti. To su institucije poput ombudsmana ili ostale nacionalne institucije koje se bave zaštitom ljudskih prava. Naravno, mehanizmi kontrole i ravnoteže variraju od države do države u zavisnosti od političkih, pravnih i ustavnih tradicija koje su karakteristične za dotičnu državu članicu. I ovaj prvi izveštaj o vladavini prava se fokusira na neke elemente koji su od posebnog značaja za vladavinu prava, na neke elemente mehanizama za kontrolu i ravnotežu, među kojima se posebno bavi sledećim elementima. Dakle, izveštaj se posebno bavi sledećim elementima. To je proces pripreme i donošenja zakona, posebno kada se radi u pogledu učešća zainteresovanih strana. Takođe, izveštaj se bazira na upotrebi brzih i hitnih postupaka za donošenje zakona, kao i režimom za ocenu ustavnosti zakona. Takođe, izveštaj se dotiče i ustavnih reformi koje služe kako bi se ojačali sami mehanizmi kontrole i ravnoteže. Pored toga, izveštaj uključuje i ispitivanje izuzetnih mera koje se donose, koje su se donele, zapravo donosile tokom cele godine u borbi protiv pandemije. A pored toga, i bave se ulogom nezavisnih vlasti, kao što sam malo rekla, poput ombudsmana i drugih nacionalnih institucija za ljudska prava. Ali, naravno, nezaobilazna je i uloga organizacije civilnog društva kao važnog elementa mehanizama kontrole i ravnoteže na kojima se bazira i ovaj izveštaj o vladavini prava u Evropskoj uniji. Normalno je i uobičajeno da postoji pritisak na mehanizme kontrole i ravnoteže u svim državama članicama, dakle ne samo u državama članicama, nego u svim državama današnjeg sveta.
I, kažem, to je često normalan deo političkog procesa u svim, odnosno ili većini demokratskih društava. Ono što je interesantno jeste da postoje faktori koji pojačavaju taj pritisak na postojeće mehanizme i ti faktori, međutim faktorima treba istaći ekonomsku krizu, zatim pandemiju i društvene promjene i svi oni zajedno dodatno pojačavaju taj pritisak. Poslednjih godina Evropska unija se suočila sa nekoliko kriza u oblasti vladavine prava koje su povezane upravo sa pritiscima na mehanizme kontrole i ravnoteže. Zato je važno da se jača otpornost ovih mehanizama kako bi se unapredila vladavina prava u samim državama članicama. Ono što je važno, a ima u vezi sa civilnim društvom, jeste da kao što sam rekla da postoje dakle, državni mehanizmi i nedržavni, e pa civilno društvo, odnosno okvir u kome postoji i deluje aktivno civilno društvo, je ono što omogućava raspravu i nadzor nad onima koji su na vlasti. To je situacija i sa nezavisnim i pluralističkim medijima, odnosno nezavisnim novinarima i kritičkim medijima. I svaki pokušaj gušenja po znacima navoda nekog od aktera civilnog društva, uključujući i novinare, bi se trebalo da se uvek da se posmatra kao atak na samu vladavinu prava. Jedan od elemenata mehanizama kontrole i ravnoteže, odnosno jedan od važnih faktora samih elemenata vladavine prava jeste i ciljeva koje je Evropska unija postavila uvođenjem novog mehanizma za unapređenje vladavine prava, jeste da se jača kultura vladavine prava. Šta to znači da se jača kultura vladavine prava? Znači da se kroz raspravu povećava svest o mehanizmima kontrole i ravnoteže koji su potrebni za funkcionisanje vladavine prava. I to je prvi važan korak. To znači da se sve veća pažnja usmerava ka raspravama o vladavini prava na evropskom nivou, ali i na nivou država članica, kroz organizovanje posebnih parlamentarnih saslušanja, nacionalnih debata, zatim kampanja za podizanje svesti javnosti ili pak inicijativa koja bi predvodilo pravosuđe. Dakle, treba stalno i sve više govoriti, što više govoriti o vladavini prava, pa sa tim u vezi i ja govorim evo već peti put u nizu o vladavini prava, ali se ne završava. Dakle, mislim da ću ove godine još nekoliko puta nastaviti da govorim o vladavini prava, pa samim tim doprinosim tom jačanju kulture vladavine prava, doduše ne u državi članici, ali u državi kandidata za članstvo gde je apsolutno vladavina prava tema koja ima višestruki značaj, dakle ne samo u pogledu članstva, već i u nekim drugim elementima i faktorima o kojima će biti reči na narednim tribinama. Kada je reč o ovom jačanju kulture vladavine prava u samim državama članicama, treba pomenuti neke konkretne inicijative i neke konkretne novitete na tom planu, pa konkretno u Češkoj Senat organizuje konferencije i debate na teme u vezi sa pravosudnim sistemom, dok u Danskoj nacionalna sudska uprava poslednjih nekoliko godina je preduzela niz koraka da promoviše vladavinu prava kod određenih kategorija stanovništva, kako bi nekim kategorijama stanovništva približila funkcionisanje pravosudnog sistema. Naravno, Nemačka kao najveća i najmoćnija država i kao lider zapravo u oblasti, čak i u oblasti vladavine prava, ne samo po ekonomskim pokazateljima, organizuje redovne debate, nacionalne kampanje za informisanje i reklamiranje kao i publikacije na temu vladavine prava i time na jedan vrlo intenzivan način doprinosi negovanju same kulture vladavine prava. Pored nje, naravno, nezaobilazna je i Holandija, također lider u ovoj oblasti, koja u oba doma parlamenta redovno organizuje političke rasprave o vladavini prava. Rekla sam, još jedan od elemenata dakle, na kojima se bazira elemenata mehanizama i kontrole i ravnoteže na kojima se bazira izveštaj o vladavini prava, odnosno ove četvrti stub, jesu ustavne reforme. Ustavne reforme su u velikom broju država članica u toku i što to znači zapravo za same mehanizme kontrole i ravnoteže jeste da se otvaraju novi kanali za građane
koji će, građani će na taj način, kroz te nove kanale, moći da ospore vršenje izvršne ili zakonodavne vlasti. Pa konkretno, Kipar trenutno je u toku nacrt zakona koji predviđa stvaranje Ustavnog suda, koji bi od Vrhovnog suda preuzeo ocenu ustavnosti zakona. Takođe, u Luksemburgu je usledila nedavna ustavna reforma koja je pojačala efekte odluka Ustavnog suda u slučajevima kada se proglasi za određeni zakonski predlog neustavnim. U Slovačkoj takođe su u toku razmatranja da se jačaju ovlašćenja Ustavnog suda i cilj tih jačanja tih ovlašćenja jeste upravo mogućnost jačih mehanizama kontrole i ravnoteže u smislu da se uvede mogućnost ustavne žalbe, odnosno ex ante kontrola usaglašenosti zakona sa Ustavom. To znači da se pre nego što se određeni zakon usvoji i stupi na snagu, vrši kontrola ustavnosti tog zakona. Dakle, nije ex post kontrola usaglašenosti zakona sa Ustavom, nego ex ante, što znači da pre nego što neki zakon stupi na snagu, postoji mogućnost, postoje ti mehanizmi i kontrole da li je zapravo taj potencijalni zakon neustavan i u startu se otklanjaju negativni efekti i dalji koraci koji bi usledili u toj ex post varijanti kontrole ustavnosti zakona. Međutim, ove ustavne reforme tiču se i nekih drugih aspekata mehanizama kontrole i ravnoteže, pa je tako na Malti nedavno usvojena ustavna reforma koje se odnosi na izborni postupak za predsednika Malte, ali i uloge institucije ombudsmana. U Švedskoj, jednoj od lidera u oblasti vladavine prava, fokus ka ustavnim reformama je zapravo usmeren na reformu procesa usvajanja ustavnih amandmana, dok sa druge strane se naravno pokrećaju i parlamentarne rasprave na temu kako promeniti, odnosno ojačati status, nadležnosti i aktivnosti institucije ombudsmana. Naravno, ne znam da li ste u toku, ali institucija ombudsmana je zapravo i nastala u skandinavskom prostoru i vrlo je nekako očekivano i logično da se baš na tom podneblju razmatra kako unaprediti njegove nadležnosti, aktivnosti i funkcije. Neki od ovih pokušaja ustavnih reformi se oslanjaju na savete međunarodnih stručnih tela, poput Venecijanske komisije. Sljedeći element kontrole ravnoteže na koji se bazira ovaj naš izveštaj o stanju vladavine prava u državama članicama jeste zakonodavni proces. S tim u vezi, pojedine države članice pokušavaju da poboljšaju ono što se kaže inkluzivnost, odnosno uključenost svih zainteresovanih strana u zakonodavni proces. Pa tako, na Kipru i u Češkoj trenutno traju pokušaj, odnosno napori za poboljšanje u oblasti konsultacija i transparentnosti prilikom donošenja zakona, dok je u Grčkoj u toku sveobuhvatna reforma same procedure donošenja zakona. Kada je reč o Francuskoj, to imamo jedan interesantan slučaj. Francuska je nedavna inicijativa građanske konvencije o klimi smatra se inovativnim načinom angažovanja građana u zakonodavnom procesu. Sad ću malo to da pojasnim šta je zapravo ta građanska konvencija o klimi. To je na predlog francuskog predsjednika Emmanuela Macrona izabrao je 150, metodom slučajnog izbora, 150 građana i 150 građanki, dakle ukupno 300 građana Francuske republike, kojima je poverio zadatak da naprave predlog zakona u vezi životne sredine i dao im je određeni rok za koji oni treba da naprave taj predlog zakona. Naravno, ti građani nisu napravili sami predlog zakona, oni su uključili sve zainteresovane strane, dakle nevladine organizacije, stručnjake, i to je imalo pozitivnog efekta u smislu da je rezultat rada građanske konvencije o klimi rezultirao jednim predlogom zakona u kome kaže da borba protiv klimatskih promjena i zaštita životne sredine, odnosno bolja zaštita životne sredine, moraju da stoje u francuskom ustavu. I šta sada sledi?
U oba doma francuskog parlamenta se glasa o tom predlogu Građanske konvencije o klimi. I, dakle, to je samo jedan od zakona koji je ova grupa u međuvremenu od poverenog mandata uspela da formuliše. Ako oba doma parlamenta izglasaju zakon, onda on ide na referendum i na taj način se menja Ustav Francuske republike, odnosno ustavni amandman se dodaje na Ustav. Što je, dakle, to je ta inovativnost. Dati građanima mogućnost da sa stručnjacima i svim zainteresovanim stranama naprave predlog, koji naravno, predloge mogu da bude loš i moguće je da neće proći u oba parlamenta, ali je suština da se što više ljudi uključi, kako se kaže, da bude što inkluzivniji taj zakonodavni proces. U svim državama članicama uobičajeno je da zakonodavni postupak daje prevlast parlamentu kao zakonodavcu. I Venecijanska komisija kao i Organizacija za evropsku bezbjednost i saradnju u nekoliko navrata su naglasile značaj koji ima parlamentarna procedura, sama parlamentarna procedura donošenja zakona. Koje su to prednosti? To je prednost prva da se temeljno razmatraju zakonski predlozi i amandmani, da se uključuje konsultacija sa zainteresovanim stranama, stručnjacima, akterima civilnog društva, koji su zainteresovani, kao i sa dijalog sa političkom opozicijom. Dakle, tako bi trebalo da nastaje jedan zakon, kroz jedan vrlo širok zakonodavni proces koji se bazira na parlamentu. Dešava se vrlo često da se u praksi parlament zaobilazi u zakonodavnoj proceduri i da se samim tim dolazi do iskrivljenja podele vlasti, koja je jedan od ključnih principa vladavine prava. U kom smislu dolazi do iskrivljenja? U smislu da često pribegavanje ubrzanom zakonodavstvu u parlamentu, odnosno to su oni zakoni koji se usvajaju po hitnoj proceduri bez rasprave, znači bez onog cijelog malopređašnjeg pomenutog procesa sa svim konsultacijama i svim amandmanima i svim zainteresovanim stranama. Na taj način se, dakle, ili se donose zakoni po hitnom postupku, ili vlada donosi hitne uredbe koje zamenjuju ulogu parlamenta. I to izaziva zabrinutost, posebno kada se radi o onim oblastima koje su oblasti predviđene da se u njima sprovedu široke reforme. Dakle, vlada izabere određene oblasti u kojima treba da se izvrše široke reforme, a onda se zakonodavstvo kojima treba te reforme da se izvede sprovodi ili kroz hitne procedure ili kroz vladine uredbe. To je zapravo način da se zaobiđe parlament, odnosno da se zaobiđe ovaj bez da se iskrivi jedan od mehanizama kontrole i ravnoteže. Konkretni primjeri za ovo iskrivljenje su, možemo naći ih u Poljskoj, za iskrivljenje vlasti u smislu sprovođenja širih reformi, prisutno je bilo u Poljskoj i u Rumuniji. Šta se dešavalo u Poljskoj? U Poljskoj je između 2015. i 2019. godine bilo prisutno to široko usvajanje zakona u parlamentu za sprovođenje strukturnih reformi pravosuđa. Dakle, jednog od prvog stuba vladavine prava vrši se reforma pravosuđa tako što se ubrzano usvajaju zakoni. I to je automatski dovelo do toga da se povećao politički uticaj na pravosuđe i samim tim, ne samo zbog toga, ali između ostalog i zbog toga je Poljska završila na optuženičkoj klupi za kršenje vladavine prava i one silne postupke. Stalno govorimo o tome da je Poljska loš đak u vladavini prava. E, upravo je jedan od uzroka toga ovo ubrzano zakonodavstvo u oblasti reforme pravosuđa. Druga država gde je primetno to široko upotreba državnih hitnih uredbi, koja se primenila u ključnim oblastima, jeste Rumunija. I tu su takođe je bilo reči o pravosudnim reformama. To je naravno pokrenulo raspravu na temu kvaliteta zakonodavstva, pravne sigurnosti i poštovanja podele vlasti, ali suština i razlika u odnosu na Poljsku je u tome što su građani Rumunije na konsultativnom referendumu maja 2019. godine podržali su zabranu usvajanja vladinih hitnih uredbi u oblasti pravosuđa. Dakle, ovde možemo govoriti o prednosti, odnosno o jačanju svesti rumunskih građana, jer su uspeli da na jednom ovakvom referendumu zapravo se usprotive hitnom donošenju uredbi u važnoj oblasti kao što je pravosuđe.
Dakle, to je istovremeno i loš, a i dobar primer, pošto ove je, kažem, svest o značaju vladavine prava, odnosno kulture vladavine prava, koliko god deluje paradoksalno, u Rumuniji ipak na jednom značajnom nivou, koliko god to nama deluje iznenađujuće. Takođe, još jedan od elemenata na koje se bazira ovaj izveštaj, odnosno još jedan od mehanizama kontrole i ravnoteže, jeste nadzor mera koje su preduzete kao odgovor na pandemiju COVID-19. Reakcije na krizu pokazale su snažnu otpornost nacionalnih sistema, ali i sve to uz intenzivne političke i pravne rasprave o preduzetim merama u gotovo svim državama članicama. U mnogim državama članicama parlamentarni nadzor i rasprava bili su ključni za oblikovanje predloga kako da se uvede vanredno stanje i naravno ili pak posebnih režima u oblasti vanrednog stanja u zdravstvu, kao i za proveru ex post uredbi koje je donela vlada. Ex post, znači to je ono što sam malo pregovorila, da se nakon donošenja uredbi o proglašavanju vanrednog stanja, odnosno vanrednog stanja u zakonodavstvu, ustavni sudovi, vrhovni sudovi ili redovni sudovi kontrolišu ustavnost tih donetih zakona koje se odnose na vanredno stanje, odnosno na ove hitne mere. Još jedan element jeste, rekla sam, kako funkcionišu institucije koje su nezavisne u demokratskim društvima, to su institucije zaštitnika građana, odnosno ombudsmana i ostale nacionalne institucije koje se bave zaštitom ljudskih prava, nacionalne institucije za ljudska prava. Pa tako, ove institucije i ombudsmani i nacionalne institucije za ljudska prava imaju važnu ulogu kao mehanizmi kontrole i ravnoteže. Konkretno, u Češkoj, Italiji i na Malti još uvek ne postoji takva institucija koja se bavi, nacionalna institucija koja se bavi zaštitom ljudskih prava, dok ombudsman postoji i u Češkoj i na Malti. U Italiji postoji u vidu regionalnih ombudsmana, dakle ne postoji na državnom nivou, na parlamentarnom nivou ombudsman, već postoji svaka regija, svaki region, u italijanski region, ima svog regionalnog ombudsmana. Ono što postoji u Italiji kao zamena za ovu nacionalnu instituciju za ljudska prava jeste Međuministarski komitet za ljudska prava koji komunicira sa civilnim društvom, zatim sa predstavnicima akademske zajednice i svim relevantnim zainteresovanim stranama u cilju promocije i zaštite ljudskih prava. U Italiji je konkretno trenutno u parlamentu je proces, ispituju se dva nacrta zakona kojima se predlaže stvaranje upravo te jedne nacionalne institucije za zaštitu ljudskih prava, odnosno nezavisne nacionalne uprave za ljudska prava. Kada je reč o Malti, takođe parlament trenutno raspravlja o predlogu za uspostavljanje institucije za ljudska prava. A sama uloga ombudsmana, odnosno zaštitnika građana u mehanizmima kontrole i ravnoteže varira takođe od države do države. U nekim državama članicama ombudsman može osporiti zakone ili zatražiti njihovu reviziju u parlamentu, što je jedan vrlo efikasan mehanizam kontrole i zaštite u vladavine prava. Sljedeći element jesu organizacije civilnog društva. Kada govorimo o organizacijama civilnog društva, sasvim je logično da počnemo od presude koju je Evropski sud, odnosno Sud pravde Evropske unije, doneo sredinom prošle godine, 2020. godine. To je presuda komisije, u slučaju Komisije protiv Mađarske. A u toj presudi sud kaže da organizacije civilnog društva moraju da budu u stanju da nastave svoje aktivnosti i da deluju bez neopravdanog mešanja države. To je jako važno u smislu da je na taj način još jednom priznato pravo na slobodu udruživanja kao jedno od temeljnih vrednosti svakog demokratskog i pluralističkog društva. Imali smo slučaj da je u Mađarskoj bilo zabranjeno da deluju nevladine organizacije koje se finansiraju iz inostranstva. Zapravo to je taj povod zašto je komisija tužila Mađarsku državu i zašto je Sud pravde dosudio u korist, odnosno protiv te mađarske odluke da se zabrani rad nevladinim organizacijama koje se finansiraju novcem koji dolazi iz inostranstva i od, kako tamo kaže, sumnjivih lica u sumnjivih lica mađarskim vlastima. Ali ovo smo započeli zato što je to eklatantan primjer koje to prepreke postoje za
ono što bi civilno društvo trebalo da vrši kontrolu, kontrolni mehanizam u svakom normalnom demokratskom društvu. Pa tako u većini država članica postoji jedno stimulativno okruženje koje omogućava da funkcioniše civilno društvo normalno i koje podržava civilno društvo. Neke države članice su u poslednje vreme krenule sa pokušajima da se unapredi to okruženje, pa je tako Hrvatska, njena vlada je spremna da usvoji nacionalni plan za poboljšanje zakonske, financijske i institucionalne podrške sistemu aktivnosti civilnog društva, a Slovenija je pak usvojila nacionalnu strategiju za razvoj nevladinog sektora i volontiranja u cilju podrške nevladinim organizacijama do 2023. godine. U mnogim državama članicama civilno društvo se pokazalo otpornim u teškim okolnostima i nastavilo je da igra važnu ulogu u ovoj evropskoj debati o vladavini prava, odnosno mehanizmima kontrole i ravnoteže. Pa tako imamo dobru ulogu civilnog društva u odbrani vladavine prava. U slučaju Slovačke, gde je civilno društvo snažno reagovalo nakon ubistava novinara Jana Kucijaka i njegove verenice Martine Kušnirove 2018. godine. Takođe, u Rumuniji imamo snažno učešće civilnog društva koje je bilo ključno za posticanje antikorupcijskih reformi i, kao što sam rekla malo pre, za odbranu vladavine prava na onom konsultativnom referendumu, ali i kroz niz protesta tih protiv korupcije koje su organizovani u Rumuniji od strane nevladinog sektora i tokom 2018. 19. i 2020. godine. Takođe, u Italiji postoji aktivno civilno društvo, mada su neke nevladine organizacije, posebno one koje se bave pitanjima migranata, u Italiji podvrgnute kampanjama blaćanja, jer u Italiji je strogo podeljena u vezi sa migrantima, pa imamo i slučaj da takve nevladine organizacije u Italiji imaju i neke poteškoće, bar ove koje se bave migrantima, zaštitom migranata zapravo. U nekim državama članicama, kao što sam rekla, postoje primjeri civilnog društva koje se suočava sa ozbiljnim izazovima, a takođe sam rekla da se radi o povodu novih zakona koji ograničavaju pristup stranim finansijama ili se radi pak o ovim kampanjama blaćanja, i to ne protiv migranata, nego u nekim državama, kao što je konkretno Poljska, kampanja blaćanja protiv LGBT aktivista civilnog društva. Dakle, ono što sam malo pripomenula jeste da je u junu 2020. godine Sud pravde Evropske unije utvrdio da je zakon iz 2017. godine o transparentnosti organizacije civilnog društva koje finansiraju inostrane države nespojiv sa slobodnim kretanjem kapitala, nespojiv sa pravom na slobodu udruživanja i sa pravom na zaštitu privatnog života i ličnih podataka. Međutim, ovakav zakon je, nacrt zakona zapravo postoji i u Bugarskoj i vrlo je kritikovan zbog mogućeg negativnog uticaja, znači podjednako negativnog uticaja na civilno društvo. Kao što sam rekla, u Poljskoj ipak glavni problem civilnog sektora taj što se LGBT aktivisti su stalno podvrgnuti nepovoljnim izjavama koje daju predstavnici vlasti, ali i tim intenzivnim kampanjama blaćenja. Dakle, ovo je sad završetak, dakle, sumiranje kako se institucije Europske unije nose sa vladavinom prava i koji su zaključci, dakle, šta je nam je donao ovaj novi izveštaj, odnosno novi mehanizam za zaštitu vladavine prava. Videli smo da je poštovanje vladavine prava jedan od prioriteta ove nove komisije koja je uspostavljena decembra 2019. godine. Takođe, pandemija COVID-19 nam je pokazala da su jako važna pitanja vladavine prava i od sredine marta komisija prati mere u državama članicama koje imaju uticaj na vladavinu prava, demokratiju i osnovna prava. Ono što je važno jeste da te mere moraju da budu neophodne, srazmerne, vremenski ograničene i pre svega podložne nadzoru. Dakle, u skladu sa ovim mehanizmima kontrole i ravnoteže, apsolutno podložne nadzoru. Kada je reč o institucijama Evropske unije, Evropski parlament igra sve značajniju ulogu u postavljanju te evropske debate o vladavini prava i podizanju te debate na jedan viši nivo. U poslednjih godinu dana
Parlament je reagovao na mnoge događaje koji se odnose na poštovanje zajedničkih vrednosti, odnosno na kršenje zajedničkih vrednosti i kršenje vladavine prava, pa je tako usvojio nekoliko rezolucija. Najpre treba pomenuti rezoluciju iz marta 2019. godine o stanju vladavine prava i borbe protiv korupcije, posebno u vezi sa Maltom i Slovačkom. Dakle, i na Malti imamo slučaj ubistva novinarke, kao i u Slovačkoj. Zatim imamo posebnu rezoluciju koja se odnosi na Maltu i na otkrića nakon ubistva novinarke Dafne Galicije. Pa zatim imamo rezoluciju o ročištima u vezi sa kršenjem člana 7 ugovora Evropskoj uniji u vezi sa Poljskom i Mađarskom, o čemu sam govorila na prethodnim tribinama. Zatim imamo rezoluciju iz aprila ove godine, prošle godine zapravo već, još uvek nisam prešla u novu godinu, o koordiniranoj akciji Evropske unije u borbi protiv pandemije i njenih posledica. Komisija, dakle, je sledeća institucija o kojoj ću govoriti o njenoj ulozi u zaštiti vladavine prava. Ona prepoznaje neophodnu vezu sa demokratijom i osnovnim pravima, samim tim i vladavinom prava, pa je tako plan za 2020. godinu bio da se usvoji akcioni plan za evropsku plan komisije, da se usvoji akcioni plan za evropsku demokratiju, kao i nova strategija za primjenu povelje o osnovnim pravima. Komisija stoji na stanovištu da je prvi izveštaj o vladavini prava i pripremni dijalog sa državama članicama da pružaju dobru osnovu za budući rad u Evropskom parlamentu. Dakle, Savet ministara, kao još jedna institucija Evropske unije, je u jesen 2019. raspravljao o jačanju godišnjeg dijaloga o vladavini prava, pa je nakon toga, nakon te rasprave, dakle, je usledio i prvi izveštaj o vladavini prava, koji nam pomaže, tako što i Savet stoji na stanovištu da je važno zato što će se pokrene debata na evropskom nivou, a od država članica će biti zatraženo da daju svoj doprinos početkom ove godine, nakon čega će uslediti posete svim državama članicama na proleće pre sastavljanja izveštaja za drugog izveštaja, odnosno izveštaja za 2021. godinu. Komisija od 2017. godine ima namenski program za tehničku podršku reformama u državama članicama koji pokriva reforme u oblasti vladavine prava. To je program podrške strukturnim reformama koje će od 2021. godine biti zamenjen instrumentom tehničke podrške, ali ovaj program ne zahteva sufinansiranje. Podrška može imati oblik ekspertskih misija ili misija koje bi utvrđivale činjenice na terenu i koje bi služile razmeni relevantnih najboljih praksi. Ostali programi komisije mogu dati svoj doprinos uključujući pozive za predloge otvorene za civilno društvo i sve ostale zainteresovane strane. Pravosudne i antikorupcijske reforme mogu imati važan uticaj na poslovno okruženje, pa tako se to često naglašava u izveštajima evropskog semestra. Dakle, i države članice moraju vrlo pažljivo razmatrati kada prave ekonomske planove za oporavak, moraju da imaju, da vode računa i o tim reformama u oblasti pravosuđa i u oblasti borbe protiv korupcije, jer su one, to evropski semestar hoće da kaže, da su direktno povezane sa tim ekonomskim performansama. Dakle, vladavina prava nije odvojiva od ekonomskih elemenata. Još jedna institucija koja je apsolutno najvažnija za održavanje vladavine prava na evropskom nivou, odnosno na nivou Evropske unije, jeste Sud pravde. Tamo gde nedostaci vladavine prava predstavljaju kršenje zakona, komisija sledi strateški pristup kroz pokretanje infringement procedura, odnosno procedure za ocenu postupka ustavnosti, odnosno zakonitosti. I komisija je na nekoliko puta pokrenula ovaj postupak pred Sudom pravde, ali o tome sam isto ranije govorila na onim prethodnim tribinama. Sud je tokom 2019. i 2020. godine razvio važnu praksu kroz presude gde je potvrdio i razjasnio princip efikasne sudske zaštite i pravo na efikasan sudski lek. Očekuje se da će se ta praksa dalje razvijeti u narednim mesecima i godinama. Još jedna institucija i poslednja o kojoj ćemo danas govoriti jeste Evropski savet, koji je u zaključcima od 17. do 21. jula podsjetio na važnost poštovanja vladavine prava i vrednosti na kojima počiva Evropska unija. Evropski savet je podržao uvođenje režima uslovljavanja
i mera u slučaju kršenja vladavine prava. Cilj je da se zaštiti budžet Europske unije u situacijama kada bi finansijski interes Unije bio ugrožen zbog nedostataka u oblasti vladavine prava u određenoj državi članici. Budžet je usvojen u decembru protekle godine, naravno uz ovaj dodatak da će, ukoliko se utvrdi nedostaci vladavine prava, biti suspendovan financije koje idu ka toj državi članici koja je prekršila. Međutim, pitanje je kako će to zaista funkcionisati u praksi, zato što su i države koje su osporavale takav pristup, Poljska i Mađarska, predstavile dogovor o budžetu kao pobedu, kao i ove države koje se zalažu za taj mehanizam uslovljavanja. Dakle, vidjet ćemo u praksi kako će to stvarno funkcionisati. Prvi izveštaj o vladavini prava je zapravo rezultat novog dijaloga između komisije i država članica i on je vrlo važan korak ka jačanju razumevanja vladavine prava. Komisija pozdravlja otvoreni dijalog sa svim državama članicama i njihov angažman u pripremi izveštaja. Ono što je značajno jeste da izveštaj daje dobar pregled stanja na polju vladavine prava i takođe zaključak koji izvlačimo jeste da je mnoge države članice imaju visoke standarde u oblasti vladavine prava. Međutim, kao što smo videli, izveštaj prepoznaje i mnoge važne izazove kada govorimo o sudskoj nezavisnosti, koja je pod pritiskom, zatim kada se sistemi nisu pokazali dovoljno otpornim na korupciju, kada postoje pretnje slobodnim medijima, slobodi medije i pluralizmu, ili kada postoje izazovi u vezi sa mehanizmima kontrole i ravnoteže. Komisija kreće upravo pripremu izveštaja o vladavini prava za 2021. godinu, odnosno drugog izveštaja, na osnovu iskustva stečenog u prvoj godini funkcionisanja ovog novog evropskog mehanizma vladavine prava. A ono što je glavni cilj u narednom periodu jeste da vladavina prava postane otpornija u evropskim demokratijama. Pa ćemo tako sledeći put, kažem, nastaviti da govorimo o situaciji sa vladavinom prava, odnosno poglavlja 23 u Srbiji, pošto je, kao što znamo, imamo 4 elementa vladavine prava, verovatno će biti 2 tribine, dakle, podelit ćemo kao i ovo prethodno, možda kao prethodno, možda najmanje, verovatno 2 tribine će biti o stanju vladavine prava u Srbiji.